Socijalno preduzetništvo, posebno uz fazu razvijenosti u našoj zemlji, je veoma važna tema i zato su izuzetno važna iskustva iz razvijenih zemalja. Stoga zahvalnost gostima iz Italije, koji svoja znanja dele sa nama, rekao je pozdravljajući prisutne predsjednik Skupštine grada Šapca Nemanja Pajić. Zahvalio je i Caritasu na izuzetnom zalaganju u ovoj oblasti i na učešću u izradi strategije ljudskih resursa grada Šapca. Caritas Šabac mislim da je u Srbiji zaista jedan reprezentativni primer organizacije koja na međunarodnom nivou je prepoznata kao jedno ozbiljno socijalno preduzeće koja pruža usluge socijalne zaštite, s druge strane stvara mogućnosti za zapošljavanje osoba iz društveno ugroženih grupa. Tako da ćemo danas sa partnerima iz inostranstva, iz Italije, sa stručnjacima iz našeg okruženja razgovarati o ovoj temi i zaista mislimo, imamo i predstavnika Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračko i socijalna pitanja, mislimo da ćemo moći da izađemo sa kvalitetnim predlozima, da unapredimo tekst zakona i da na taj način pružimo mogućnost da zaista veliki broj ljudi iz naše države kojima je potrebna organizovana društvena pomoć, da li da se zaposle ili da dobijaju usluge koje su im neophodne, da imaju sva punopravna prava da ih obezbede, da ćemo omogućiti tim ljudima da unaprede kvalitet svog života. Mislim da je ovaj projekat zaista značajan i dolazi u pravom trenutku. Ovo je ključni moment za pojavu ovog projekta, upravo zato što je Evropska unija najviše sada okrenuta ka ovom pitanju u oblasti razvoja socijalne ekonomije. Ova oblast je nasljeđe ne samo Evropske unije, nego uopšteno Evrope. Fokusiranje na nastanak novog zakona o socijalnom preduzetništvu u Srbiji, odnosno u Šapcu, je sada stiglo u pravom trenutku. Mi kao predstavnici Evropske unije smo zaista ponosni na Srbiju i željni smo da je dočekamo u ovoj oblasti. Caritas Šabac i opština Bogatić duži niz godina partneri su. Zahvaljujući njima i njihovom dolasku u Bogatić, na visokom su nivou usluge socijalne zaštite, istakao je predsjednik Nenad Beserovac. Pokušavamo da pratimo savremene trendove i da omogućimo našim sugrađanima koji imaju zdravstvene probleme ove vrste, da im damo mogućnost da osim da se leče i da se bave svojim profesionalnim poslovima, a naravno o socijalno preduzetništvo je još uvek novina i za nas, nadam se da ćemo i na ovom polju dati velike rezultate. Vi znate da već ovaj program što se tiče stanovanja uz mentalno obolelih i njihovog zaposlenja na ovom imanju u Bogatiću, to već je profunkcionisalo. Također pomoć u kući, još jedna veoma usluga koja već 3-4 godine daje izuzetne rezultate. Već sad imamo oko 70 korisnika i mislim da ćemo, mi s obzirom da smo partneri sa Caritasom na više projekata, da ćemo samo nastaviti putem koji smo već utabali i koji je dao već u praksi rezultate. Jedna od aktivnosti projekta su upravo okrugli stolovi, stručni skupovi na kojima se diskutuje o modelima socijalnog preduzetništva. Važno je, kako je istakao Nemanja Pajić, osnažiti osobe sa invaliditetom i pružiti im priliku za punu društvenu integraciju. Ovo je najbolji način. Skupu su prisustvovali i načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac, predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, brojnih organizacija i udruženja.